Filip Kljajić i potom napravio pravi potez dolaskom na Čikadaču. Simović, duga lopta, evo Bevisa, dosta prostora za njega, Kilian Bevis beži svojim čuvarima, lopta ide u sredinu, ponovo Bevis i dalje traje napad domaćina i na kraju 1-0. 1-0, Gluščević, šesti minut prvog poluvremena, Kilian Bevis u silovitom naletu i na kraju egzekutor, mladi Gluščević, 1-0 za Radnički. Matija Gluščević, 19 godina, ali igra kao mator po znacima navoda. Gosti imaju šansu da mirno organizuju ovaj napad. Stevanović, Miladin Stevanović, imali ovdje osjeda. Zastavica je dole, šanse za Stankovića. Stanković, evo situacije i lopta je u mreži. Na kraju da vidimo, sve je čisto, pokazuju arbitri, 1-1. Gol je postigao Luka Adžić. Luka Adžić postiže gol, dakle 1-1, 13. minut meča, ali da sačekamo proveru. Sad položaja. Dadić. Sisoko. Vinicius Melo. Vinicius Melo i dalje namešta se Melo, dobar pokušaj i 2-1. 2-1 za samo 2 minuta, gosti stižu do preokreta. Vinicius Melo, drugi gol ove sezone za brigu domaćeg tima. Radnički počeo sjajno, prvih 10-12 minuta bio bolji rival, a onda dva dobra naleta Brđana i dva... Nekoliko bitnih golova za svoj tim, ukupno 5 u prvenstvu, računajući kup i ostala takmičenja, 8 golova ove sezone, Đorđe Ivanovića, dobar potez Ivanovića i dalje napad gostiju, pokušaj, pretpostavljamo asistencije za Luku Adžića. Loptu dobija levi bek domaćeg tima, sada Đurić i dalje Vasilije Đurić, dobra kontrola lopte. Vasilije Đurić i dalje u naletu. Vasilije Đurić, nekoliko dobrih driblinga, pokušaj, šanse za domaćina i 2-2. 2-2, Dylan Ortiz. 29. minut meča, dosta prostora za Vasilija Đurića. Promešao je tu odranu gostujućeg tima. Na kraju uputio šut, intervenisao Samurović, ne baš najbolje i spretno. A sve je to pomno pratio Kolumbijac Dylan Ortiz. Moćni igrali centar šut, povratna lopta Dotić, dobar centar šut, na kraju lopta nije stigla do Mela i sada kontranapad domaćina. Vasilije Đurić, pa onda Ristić, Ristić nosi tu loptu, vezista domaćeg tima. Aleksić se namešta i dalje Aleksić, šanse za Salija, velika šansa i brani Samurović. 100% situacija pred golom Brđana, ali ipak ofsajd pozicija u kojoj se našao, čini mi se, tamo viždi Sali Bogićević. Jedan gol u dresu Kragujevčana od kako je stigao ove zime. Njegov 12. meč, bivši defanzivac Širokog Brijega. I sada Stanković u naletu, centar šut Stankovića, velika šansa za Brđane. Na kraju Ćosić interveniše, bez puno rizika izbacio loptu van terena, bit će novi korner. Lopta je u mreži, dakle gol je postigao gostujući tim, nismo vidjeli na koji način, ali Čukarički. Istekao je taj 48. minut, Janjuš Pukija gužva u kaznenom prostoru gostujućeg tima, centar šuta Salija, šanse za Radnički, skočio je tamo Gluščević, bit će to novi korner, a tu se ponovo na povredu žali neko od igrača gostujućeg tima, da li je to Sisoko? Sali, kombinacija sa Đurićema, centar šuta Đurića, evo šanse za Radnički, na kraju nije uspeo Simović, povlačenje, pušta prednost Janjuš i sada kontranapad gostujućeg tima, ide kontranapad preko Stankovića, Stanković i dalje Stanković, velika šansa za goste, Stanković i nema gola. 48. minut meča, sve je sjajno učinio Stanković i na kraju šutirao, ali... Neko od igrača domaćeg tima je tamo sjajno intervenisao. Da vidimo to još jednom. Stanković prevario svoje čuvare, zaobišao. Ovdje odnosi Miladinović.
Miladinović, još jednom Kluščević, pada tamo mladi igrač Kragujevčana, Ćosić i dalje uporan. Aleksić. I dalje Aleksić, Vasilije Đurić, dobar pokušaj sa distancije, ali brani Samurović. To su te pozicije za Vasilija Đurića, kada zna da zapreti ozbiljno, postigao nekoliko bitnih golova sa ovakvim pozicijama. Sali. I dalje Sali, prati ga Sisoko. Ćosić. Ćosić pogađa Docića, još jednom Ćosić. I dalje Ćosić, namješta se na levu nogu, desni bek domaćeg tima, a onda šut po zemlji bez puno problema. Aleksić. Evo Ćosića. I dalje Ćosić, ispred njega je Ergilaš, pa onda Ristić. U sredinu tu je Aleksić. I dalje Aleksić. Nalet domaćina koji obećava Vasilije Đurić i gol! 3-3! 3-3, 56. minut meča, Vasilije Đurić. Sjajna akcija i ponovo gol u mreži gostujućeg tima. Euforija na tribinama dovoljno govori koliko su domaći navijači zadovoljni razvojem. Može posle prekida, loptu namješta Vasilije Đurić. Stevanović i Ortiz u centru pažnje, centar šut ili šutka golu rivala od strane, čini mi se, Aleksića. Tamo je intervenisao sam ustra za Zorića. Luka Zorić je krenuo sa loptom i dalje Zorić, na kraju Ćosić. Ćosić i Tošić, Ortiz, povratna lopta, prejako za Vasilija Đurića. I sada kontranapad gostujućeg tima, nema ofsajda, zastavica je dole, Vinicius Melo. I dalje Vinicius Melo, šanse za Čukarički, velika šansa Miladinović, ali ponovo Leković interveniše na pravi način i sprečava novu prednost ekipe sa Banovog Brda. Da vidimo sada. Tirao je Mitar Ergilaš, međutim bio je izblokiran. I sada nalet preko Kovača, pokušaj sa preko metara, ali Leković. A šansu dobio Branislav Milošević. Milošević zauzeo poziciju desnog beka. Nešto ofanzivnije igrač je Ćosić u finišu ovog meča. Evo naleta Kragujevčana preko Ivelje. Sačuvao je loptu napadača domaćeg tima. Centar šut Ivelje, Tošić interveniše glavom. Još jednom Ivelja, dobar pokušaj i gol! 4-3! Pavle Ivelja, 82. minut meča, donosi radost svojim saigračima i navijačima. Šut sa distance, u suprotan ugao, nemoćan Samurović i domaćin stiče prednost 10 minuta pre kraja ovog duela. 4-3 za Radnički. Ne znaju za poraz, 6-7 duela. Tadić pa Ivanović, evo šanse za Čukarički, reakcija na kraju Šerbečića, izbacuje loptu van terena. Centralni bek domaćeg tima, pritiska terac domaćeg tima, 97. minut. Dubinska lopta Vukašina Jovanovića, skok tamo Luke Zorića, pa onda Ristić, na kraju Aleksić, daleko od opasne zone. Za Feđu Dudića nema više vremena, nači kadači, velika pobjeda Radničkog protiv Čukaričkog. Ovaj kadar dovoljno govori koliko ova pobjeda znači predstavnicima domaćeg tima.